U novom izdanju poljoprivredne emisije Agročas saznaćete kako je stanje u ovčarstvu u Srbiji i da li se isplati ova proizvodnja. Jedan deo poljoprivrednih proizvođača ranije je završio prihranu pšenice zbog vremenskih uslova. Uklanjaju se divlje deponije u selima na teritoriji grada Zrenjanina. Održana je tribina posvećena vinarima i vinogradarima koji su obeležili Svetog Trifuna na tradicionalni način. Bićemo na 12. Itebejskoj kobasicijadi, a saznaćete i koja je preporuka kompanije Corteva za 2024. godinu. Više o ovim i drugim temama pogledajte u subotu u 17.00.